Pirotski radnički poput kaznene ekspedicije gazi sve pred sobom u ovom prvenstvu Srpske ligi Istok. Pobjednički niz nastavljeni na gostovanju u Paraćinu. Beli su sa 1-0 savladali ekipu Jedinstva. Odlučujući gol postigao je Dojkić u 87. minutu. Posle sedme uzastopne pobjede radnički vodi sa 21 bodom. U narednom kolu derbiju sezone dočekuje Dubočicu iz Leskovca. U sedmom kolu zone Istok Jedinstvo i Pirotu igralo nerešeno 0-0 sa ekipom Radničkog iz Lubnice. Domaći tim je bio bolji, stvorio mnogo povoljnih prilika, ali su mreže ipak mirovale. Do sedme pobjede u sezoni Tanas Korajić je došao bez borbe jer ekipa BSK iz Bogovine nije doputovala u Pirot na ovaj meč. Susret će biti registrovan službenim rezultatom 3-0. Na startu prvenstva prve ligi Istok rukometašice Pirota savladale su Hali Kej, ekipu Remisijane iz Bele Palanke sa 32-27. Najbolje u našem timu bila je Simona Tančić, postigla je 12 golova, Mila Potić 7, Andrijana Ranđelović 4. U gostujućem timu najefikasnije bila Milica Kočić sa 8 golova. U trećem kolu druge lige Jug, fudbalerke Pirotskog Radničkog savladale su Vučju ekipu Vučica sa 7-2. Suzana Milenković i Lara Ivanov postigle su po 2 gola za naš tim, Andrijana Pejčić, Laja Pančev i Sonja Marković po 1 gol. Košarkaši Pirota osvojili su drugo mesto na memorijalnom turniru Milan Milošević u Nišu. U polufinalu su savladali ekipu Marinos iz Niša sa 80-76. U finalu su izgubili od domaćeg Konstantina 73-72, pri čemu je Filipović imao šut za pobedu našeg tima. Treba reći da košarkaši Pirota na ovom turniru nisu igrali u kompletnom sastavu. U sklopu priprema za novu sezonu košarkašice gimnazijalca su u Paraćinu poražene od novog drugoligaša ekipe Paraćina sa 56-50. U našem timu najefikasnije su bile Nađe i Vera Đorđević sa po 12 poena, Bratislava Ignjatović je postigla 11, Valerija Ćirić 8 poena.